Kuranski sura, inače vezan za tri teme, za govor o Tauhidu, Allahu jednoći, zatim za poslanstvo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači iznošenje dokaza mušicima koji negiraju poslanstvo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji potvrđuju da je on doista od Allaha poslan poslanik, i treća tematika, to je proživljenje, sudnji dan i detalji sudnjega dana, nagrada i kazna. Kako je ova Kuranska sura, znači tretira ovu tematiku? Pa na početku ove Kuranske sure Allah uzvišeni zaklinje se nekim svojim stvorenjima. Pa kaže Bada Allahu billahi min shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim was-samaa'i dhaatil buruj. Tako mi neba okićenog zvijezdama. Kažu ova riječ buruj, jednina ime je buruj, što znači kaže skupina, velika skupina zvijezda. Naziva se burudžom zato što su one, kaže, podignute visoko i što se stalno vidi, znači ovi skupine zvijezde, vjerojatno noć. Kod učenjaka, kažu, astrologa, jel? Smatra se da ima 12 ovih sazvježja, jel? Inače, u arapskom mjestu, znači, tamo je ona ima bik, pa nekakav akrep, pa ne znam, vlav, pa zrno, ne znam, pšenci, tako dalje. Znači, ima dosta, znači, imena za ova sazvježja. U pitanju samih ove, znači, riječi buruč, ima više stavova, znači više mišljenja. Ali misli se da su to, znači, mjesta na kojima, znači, mjesec u svojoj putanji, znači, zastaje. I mjesta kojima, znači, isto tako sunce prolazi kada, znači, kada u svojoj putanji, znači, koju ima, znači, on koji je Allah odredio, plovi. Kaže Šejh Džezajri, buruč su, kaže, mjesta na koja, na kojima zastaju, kaže, zvijezde i mjesec. I kaže isto tako sunce. Pa kaže za mjesec. Putuje na svakom od tih mjesta, tih nenaziva, buruđa, kaže, bude po dva dana kraj, znači stoji. Dva dana i trećina dana. I tako kaže 28 dana. A onda dva dana se sakriva mjesec pa se ne vidi. I onda dolazi novi ciklus. Pa kaže, zajedno znači. A za mjesec, za sunce, u stvari, ono tako znači isto zastaje kod svakog tog buruđa svaki dan. Evo, ima imena njihova u osnovnom selu. Ovo je jedan od stavova, međutim, da se Allah bude uzvišen, pune se nebesima, znači ukrašen tim zvijezdama, ali ne bih znao znači šta je ispravno od toga. Kune se Allah uzvišen, već to spomljava, znači, a njemu doliko da se kune sa svojim stvorenjima, ne bi ukazao, znači, na skrenu pažnju na ono što će poslije toga doći govor, jel? Što će poslije toga doći govor, a to je, znači, ovdje govor o tome kako su, znači, prije još samog, znači, pojavi slama u Meki, kako su nevjernici postupali prema vjernicima, na mnogim mjestima. Kako su, znači, zbog vjerovanja njima ukažnjavali, uništavali i čak spaljivali. Jel? Pa Allah uzvišeni ovom Kuranskom surom kao da želi da olakša poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači i vjernicima koji u Meki nailaze na zlostavljanje i progone od strane mušrika, spominjem kako se to isto dešavalo, znači i narodima prije njih. Kako bi olakšao tim pomenom, znači kako su oni doista, znači, na muke isto tako nailazili od svojih naroda. Pa dalje kaže, nakon zaklinja, znači, nebesima ukrašenim ovim zvijezdama, el veli jevu min mev'ud, i kunem se danom obećanim, znači i određenim, znači dan koji je tačno određen. Kažu ovaj dan određeni, to je sunni dan. Tako kaže komentator Kur'ana, da je to sunni dan. Wa šahidi ve mešhud, i kunem se svjedokom i onim što on svjedoči. Oko ovog, znači šta je svjedok ovdje, šta on svjedoči, ima različite stavova, uglavnom bilježi se predaje od Ebu Hurejre kod imama Tirmizi i da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem za ovaj ajet, jeumu mev'ud, jeumu kijama, kaže obećani dan ili određeni dan, to je sudnji dan. O jeumu mešhud, a posvjedočeni dan koji, znači, u kojem će drugi svjet biti, kaže to je jeumu arafa, koji je mnogi prisustuju, jel, dan, jer ima prisustuju meleki i mnogi ljudi. O vašahid, kaže, to je dan ime, jeumu džuma. Ovako, znači, poslanik se pretumačio u ovoj predaji, znači, kod Tirmizije, šta je ovdje, znači, šta je Jeumul Mev'ud, šta je Šahid i šta je Mešhud. Međutim, Ibn Taymije kaže, znači, ove riječi Šahid i Mešhud odnose se na svakog svjedoka i svako svjedočenje, znači, ono što će biti posvjedočeno. Pa kaže, svjedok je Rasul sallallahu alejhi ve sellem na sudnji dan protiv nas, protiv umeta svoga. Znači, Allah će ga uzeti za svjedoka protiv nas i on dostavio. Jer je na oprosnom znači rekao je, znači, Allahu mešhed, pitao je, hel belaktu, jesam ga dostavio, pa su ashabi govorili bela, pa on rekao Allahu mešhed, o Allahu posvjedoči, da je dostavio, znači. Pa će ovaj umet naš također biti svjedok na sudnjem danu protiv drugih umeta.
ovaj umet će biti svjedok Nuh alejhiselam, na sudnji dan da je on dostavio poslanicu svoju, da se Allah o tebe obavijestio. Također, spomni ovdje Ibn Taymi kaže, naši tjelesni organi će doći protiv nas sudnji dan. Još se spomni, znači, jevme tešhedu erđuhu, na dan kada njimoj noge budu svjedočile, jel, spomni su kranskim ajkama ovaj šehadet, čak i džuhu, kože, pa spomni se za zemlju, znači, da će ona isto da je tako da su njedan biti pozvana kao, znači, kao svjedok protiv nas, jel, i meleki, zemlja koju smo vodili, umeti protiv drugih umeta, znači, sve će su biti svjedoci, pa pod ovu kaže, šanim na što ulaze svi svjedoci i ono čemu oni svjedoče na sudnjem danu. Nakon spomina, znači, u tri ajeta, zakljete ove tri, znači, ove tri zakljete, u kojima, znači, imaju zakljenje sa Allahom uzvišenim nebesima ukrašen tim, znači, sazvježdjima zvijezda, zatim danom obećanim, određenim, to je sudnji dan, zatim svjedocima i onim što oni svjedoče, da li to znači dan petka ili sam dan Arafata, a znamo da je dan petka najodabraniji dan Hepti u sedmici, jer u njemu Allah uzvišenim stvorio Adema, u njemu umro Adem, u njemu je znači izbav džerneta. Zatim Allah uzvišenim ukazuje znači na događaj o kojem hoće da nam kaže, na koji želi da vam skrene pažnju, a to je sljedeća riječ. Kutila ashabu uhdu, prokleti neka su, kaže, vlasnici rovova, znači oni koji su iskopali te rovove. En nari dati vrhu, znači vlasnici rovova i vatre koji su napunim bude vatrom i gorivom, u kud je vatra, jel, ili gorivom, jel, koji se koristi. Ovdje svakako se misli, znači, na to drveće koji su znači, sabirali da bi njime spali vjernike, jel. In hum aleha kud, dok su oni, kaže, pored te vatre, pored tih rovova sjedili. Pa opisano ono uziše stanje tih ljudi, tih nevjernika koji istražavaju vjernike. Lohum alama jefa rune bil mu'minine šuhu. I oni su onome što je činjeno vjernicima tada, kaže, svjedočili. Znači, bili svjedoci tome. Ja. Ovdje spomnu komentator Kur'ana, znači da Allah uziše govori o događaju koji se desio, znači, u Neđranu. A Neđran je otprilike, znači, mjesto na jugu Arabije, znači, otprilike, znači, u sjeverni dio Jemena, znači, prema Oman, Neđran, nalazi se to područje. Tamo je kao živio jedan vladar koji se zvao Zunuvat Jusuf. Zunuvat Jusuf. Pa kažu ovaj vladar, on mu govori, jer je dosta predaja zabilježena kod znači, imama muslima i kod drugih znači, sakupljača sunena. Poznata predaja ono znači sinirbazu kod vladara koji znači traže da mu znači, vladar dovede dijete koji će podučavati znači, sidru od Suhejba Rume, znači ta predaja stoji. Pa ćemo, kako citirati ovu predaju, znači ona je inače poznata nama, po njoj uran je bio nepoznat crtan, ne znam kako, pod kojim nazivom bio je znači predaju na srpski jeziku. Uglavnom stoji u toj predaji da je poslanik sa jedne prilike rekao od Suhejba Rume, znači kod muslima zabilježen. Kaže, bio jedan vladar u narodima koji su bili prije vas, koji imao, kaže, Sahira, znači nekakvog astrologa, sir vaza, pa kad je, kaže, ostario, rekao je vladaru, ja sam već, kaže, ostario, pa pošalj mi nekakvog dječaka, mladića, da me podučim sigurno. Pa je poslao jednog mladića ili dječaka koji je znači našao. Pa taj mladić, kaže, kad bi dolazio do tog sirvaza, do tog, znači, sirvaza, prolazio bi, kaže, pored pobožnog čovjeka, rahima, znači pobožnjaka. Pa bi kod njega zasjedao i slušao što vam govori. Pa mu se svidio njegov govor, tog, znači, pobožnjaka. Pa kad bi god odlazio sirvaza, prolazio pored, kaže, pobožnjaka. I sjedio bi kod njega, a onda kad bi došao, znači kod sirvaza, kaže, on bi ga udarao, što kasnije, tukao bi ga. Pa kad bi se vratio, kaže, opet kod sirvaza, opet bi sjeo kod, znači, pobožnjaka, pa bi slušao njegove riječi, a kad bi došao u svoje kuće, opet bi ono tukao što je zakasnio. Pa mu je rekao, znači, to se pošalio se ovom pobožnom čovjeku, pobožnjaku, pa mu je rekao šta da uradi. Kaže, kad dođeš sirvazu, recimo zadržava me moja poraca. A kad dođeš kući svojoj, kad bi zakasniš, reci zadržao na ono. Pa je tako i radio. Pa je ovako on činio, znači svaki dan odlazio da uči kod sirvaza, ali bi svraćao i na povratku i na odlasku ovom pobožnom čovjeku. Sve dok jednog dana, kaže, velika životinja se nije spriječila na putu i kaže, ljudi nisu mogli prolaziti. Pa je rekao, el jeume a'lamu rahibu, el rahibu efdala mi sahib. Danas ću saznati da li je bolji pobožnjak ili kaže ovaj sirvaz. Pa je uzeo jedan kamen, zatim je rekao, Allahumme, o gospodaru moj, in kana l'abu rahib, a'abu ilike min amri sahiri, faktur adi dada. Ako je stvar rahiba, znači ili vjera rahibova, ko tebe bolja od, znači vjera ovog sirvaza, kaže, ubiju mu životinje, kaže da ljudi mogu prolaziti. Pa je, kaže, bacio kamen i ubio tu životinju.
Pa su nakon toga ljudi otišli, kaže, i obavijestili su, pa on poslije toga, znači, obavijestio da kod ljudi su otišli svojim kućama, oni, pa se raširilo mjesto o tome, a on je obavijestio radima, znači to pobožnjaka o tom što se desilo. Pa mu je rekao, kaže, o sinko, danas si ti, kaže, bolje od mene. Kaže, jer vidim da si ti, znači, u znanju dostigao, znači, taj stepen. Pa ako te, kaže, budu iskušali, ako te budu na muke stavili, znači, vladare ljudi, kaže, strpi se i nemoj me izdati, nemoj na mene uputiti. Pa mi kaže, od tog dana dječak taj dolazi u ljudi koji su, znači, slijepi. Liječio mi, kaže, bolesnom, znači, koji ima kožu nekakvu bolest i slijepog, i liječio mi druge ljude od različitih bolesti. Pa je čuo zato, kaže, jedan od bliskih saradnika, znači, tog vladara, koji se izdavao za, znači, božanstvo. A bio je, kaže, slijep. Pa je otišao mu, znači, sa velikim, znači, nekakvim poklonima. I rekao mu, kaže, ovo srce sam donio, bit će tvoje ako me izliječiš. Pa je rekao, on, ja nikom ne liječim, taj mamić je rekao, nego ješi Allah, nego moj gospodar Allah liječi, pa ako, kaže, povjeriš u njega, ja ću moliti Allah da i tebe izliječi. Pa je povjerovao, znači, taj saradnik vladaru, pa ga Allah izliječio. Pa je otišao nakon toga vladaru, pa je sjeo kod njega, kao što je prije sjedio, pa mu je upitao ga taj vladar, ko ti je, kaže, vratio vidu? Pa je on rekao, moj gospodar, Rabbi azza wa jalla, uzvišeni, znači, i silni. Pa je rekao, zar ti imaš drugog gospodara osim mene? Pa je rekao, moj gospodar i tvoj gospodar je Allah. Pa ga je uzeo, kaže, i stavio ga nakon muke, sve dok nije izdao dječaka. Pa je onda dječaka, znači, jel, doveo, pa i njega mučio, znači, pa ga je upitao, znači, prvo ga je vladar upitao, kaže, čuo sam da ti toliki silno vladaš, znači da liječiš, kaže, slijepe i, znači, bolesne i da činiš tako i tako. Pa je rekao, ja nikog ne liječim, nego liječi moj gospodar Allah. Pa je ga uzeo iz sebe na ruke sve dok, kaže, nije uputio ga i izdao, znači, onom pobožnom čovjeku. Pa su dodali, znači, pobožnom čovjeku. Pa je njemu rečeno, vrati se od svoje vjere, vrati se od svoje vjere. Pa je, kaže, odbio, pa je pozvan bio, kaže, vladar je pozvan da se donese testera. Kaže, pa mu je stavljena, znači, na sred njegove glave i, kaže, na dvije polovice glava mu razrezana. Zatim je doveden bio, znači, taj saradnik ili čovjek koji često sjedi kod vladara, želi se ovdje piše, kaže, pa mu je rečeno, vrat se od svoje vjere, pa nije učinio, odbio je, kaže, pa isto tako njegova glava je na dvije polovice razrezana. Zatim, kaže, doveden je mladić taj, pa je rečeno njemu, vrat se od svoje vjere, pa je odbio, pa ga je, kaže, vladar dao skupini vojnika, kaže, rekao mi, idite sa njim, kaže, na brdo, na brdo, na to i to brdo. Kaže, pa kad se popnete, kad dođete na brdo njegovog, kaže, ako se vrati od svoje vjere, kaže, vrate ga, a ako ne vrati, bacite ga. Pa su otišli, kaže, pa kad se popne na to brdo, dječak je povikao, Allahu makfinihim bima šite, o Allahu zaštiti me od njih s čim god hoćeš. Slično toga spominje se da je poslanik sada mučio je, kad je Suraka ibn Malik sustigao njega i Ebu Bekra, znači na putu hidžre. Pa je rekao, Allah makfinahu bima šite, o Allahu zaštiti me, kaže, od njega s čim hoćeš, pa su propale noge njegovog konja u pjesak. Kaže, pa se, kaže, zatreslo brdo, pa su svi popadali, a onda je mladic se taj vratio koračajući kod Melika, vladarom. Pa je rekao Melika, šta bi sa onim tvojim, znači, ljudima koji su ste bili, kaže, Allah me zaštio od njih. Pa ga je sad drugoj skupinu vojnika dao, kaže, rekao, vidite sa njim na more, pa otiđite na pučinu, znači. Pa ako se vrati od svoje vjere, kaže, ostavite ga vrata, ako se ne vrati, bacite ga u more. Pa su otišli, pa je rekao opet, Allah, makfinahu bima šite, o Allah, zaštio od njih, čim god hoćeš. Pa se, znači, more uzburkalo i lađa se počela, znači, njihati. Kaže, pa su svi potopljeni, a on se vrati opet vladaru hodajući. Pa mu je rekao Melek, šta bi sa tvojim prijateljima, znači, tim vojnicima koji su odveli, pa je rekao, Allah me od njih zaštitio. Pa je rekao Melek, vladar, pa je rekao vladić sada vladaru, kaže, doista ti me ne možeš ubiti sve dok ne uradiš ono što ti bude naredio. Pa je rekao, šta to treba ti narediti? Pa je rekao, skupi sve ljude na jednom mjestu, kaže, a mene svijedi svežine za jedan stup. Zatim uzmi, kaže, jednu strijelu iz, kaže, lok, to bolca, znači mjesta da se čuje strijele. Zatim stavi, kaže, strijelu u luk i reci bismillah. U ime Allaha reci, rabbil gulam, u ime Allaha gospodara ovog mladića. Zatim me, kaže, pogodi tom strijelom, gađaj me. Pa kaže, ako tako učiniš, doista ćeš me ubiti. Pa je sakupio vladar ove ljude na jednom mjestu, njega je svezao za stup, zatim uzeo, znači, strijelu iz njegove, znači, te kutije za strijele, zatim je, kaže, stavio u luk i zatim, kaže,
zgrabio luk i rekao Bismillahi Rabbil Gulam i pustio se, zatim ga pogodio. Pa je strela ga, kaže, pogodila, kaže, u kočicu. Pa je stavio mladić, kaže, ruku na svoju kočicu, kaže, i zatim umro. Pa su ljudi, svi povikali koji su vidjeli taj prizor, Amenna bi Rabbil Gulam Salahen. Znači, tri put smo ikali, mi svi vjerujemo gospodara ovog mladića. Pa je, došli su ljudi, vladar rekao, kaže, jesi vidio šta je bilo? Kaže, desilo se baš ono od čega si ti se bojao, šta si bojao? Od čega si strahovao? Svi su ljudi, kaže, povjerovali. Pa je na redu se iskopaju rovovi, pa je, kaže, u njoj sakupljeno, znači, gorivo, znači drveće, pa je u njemu zapaljeno u tim rovima vata, pa je rekao, kaže, ko se ne vrati u svoje vjere, kaže, bacite ga u tu vatru. Pa su tako činili, sve dok nije došla jedna žena, sa njom je bio njeno dijete, pa kao da se ona, znači, dvoumila, da li znači, da pristane da je baci, da se ne vrati u svoje vjere, pa je rekao dječak njen, znači taj gulam, kaže, ja ma, isvjerite im neki, ali tak, o majčice, strpi se doista s ti na istini. Ovo prada, znači, vidiš, ima muslim koja govori, znači, ovim ljudima, znači, koji spomenuti. Spomni se od Ikrime i od Mukatila, kaže, tri su bila od Hududa, znači, tri su bila ta rova. Kaže, jedan od njih je bio u Neđanu u Jemenu, znači, koji je iskopao, znači, od vladara tu u vas, Jusuf, Neđanu u Jemenu. Drugi je bio u Šamu, znači, današnjom području Sirije, Palestine i Jordana. A treći, kaže, u zemlji Farisijskoj, znači, misli se tamo, znači, današnjoj Perziji. Znači, nije samo ovo jedno mjesto gdje su ljudi spaljivani bili zbog svoje vjere. Također, dakle, što je vaše sestre, znamo svi slučaje u našoj zemlji Bosni, znači, u toku ovog desetog rata, u više grada, u dvije kuće, također preko 150, znači, ljudi muslimana, uglavnom civila, žena, djeca i staraca, spaljeno je u dvije kuće. I to nije jedini slučaj, znači, i na drugim mjestima. Znači, samo zbog njihove vjere, znači, ubijani su. Nijedan drugi razlog, znači, nije bio koji je naveo, znači, one koji su bili da ih ubijaju. Dalje uzvišen gospodar kaže, opisam ovdje njama stanje prvo, znači, kako su ti ljudi, kako su, znači, sami sjedili pored tih, znači, pored tih robova. I gledaš šta se vjernicima radi, bili svjedoci tome. Znači, kao da su sjedili na nekakvom, znači, posmatrajući taj prizor kako se vjernici ubijaju, bez imalo sažaljenja prema njima. Znači, tako su ti bili tako grubih i osobnih srca. A razum koji su to činili, Allah nam govori u sljedećem ajetu, pa kaže vama nakamu minhum illa yu'minu billahi wa yuslimu hamid. A njima se nisu svetili. Znači, jedini razum koji su bili, bilo je to što su oni vjerovali u Allaha, sinog i hvali dostojno. Što su, znači, imali vjeru u Allaha, Jalšanu, sinog i dostojno. Alladhi lahu mulku samawati wal ardh. Allaha onoga kome pripada vlast na nebesima i zemlji, wallahu ala kulli shay'in shahid. A Allah doista na svakom stvari motri ili svakoj stvari svjedok. Allah je svjedočio to u njihovom djelu i dobro je, znači, Allah uzvišeni i vidio i meleki su posvjedočili tome što su oni radili i svakako zatim će odgovarati. Zatim uzvišeni gospodar, draga braća, nakon završetka ovog govora o ovom događaju, znači na koji je želio ukazati, ovim kao da želi, znači, da olakša vjernicima muslimanima u Mekki koji se isto tako biva izostavljena, neki od njih ubijani, kao Jaser i Sumeja, prvi šehidu u islamu, Bilal ibn Rabah, Amar ibn Yasir, Hubeyb i drugi muslimani koji su ubijeni u Mekki i koji su zlostavljeni bili, navodi, draga braća, znači dalje prijetnju onima koji inače tako rade postupaju prema muslimanima. Znači sad se kao obraća stanovnicima Mekke, Mekkelima, innal ladina fetenu mu'minina wal mu'minat, thumma lam yatubu. Doista oni koji budu, znači, na kušnju stavljali, znači kažnjavali, zlostavljali i življavali se nad onima koji vjeruju. Znači, vjernicima i vjernicama. Znači, spomni obje kategorije, a zatim se ne pokaju. Pa kaže ovdje Šeđe Zajede, kako Allah uzvišeni, tako znači, obraća se tim ljudima, najgorim ljudima, znači u Mekki, koji zostave vjernike. Međutim, opet im ostavlja vrata te ovdje otvorene. Kaže, a zatim se ne pokaju. Kao da ih poziva. Znači, makar radili ta djela, opet pokajte sa Allahom, Allah će vaše pokajanje primiti. فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيرِ. Njima doista pripada džehennemska kazna. I njima pripada, znači, bolna patnja u vatri rasplasana. Pa kažu komentatori Kur'ana, nije prošlo puno vremena od toga, znači, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru, odmah nakon, znači, godinu, došli su, znači, mušička vojska iz Mekke došla i na Bedru, su osjetili, znači, patnju još na dunjalu.
Znači Allah je kaznio i otprilike 70, znači najvećih, znači neprijatelja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, među ima 20 glavešina, znači iz Mekke bili su, znači poginuli su na bedru i tamo su bačeni u bedranski bunar. Pa su osjetili patnju još na ovome svijetu. A njima pripada inače, znači na budući svijet, znači džehennemska patnja zbog onog što su radili, zbog onog što su radili vjernicima. Zatim, uzvišeni gospodar spominje sada nagradu koju obećava vjernicima, onima koji, znači, koje oni iskušavaju, koji ako se strpe, znači ono što im se dešava mušika, šta će im Allah uzvišeni dati. Pa kaže, inna ladina amen u amilu saliha, a doista oni koji budu vjerovali, koji budu radili dobra djela od muslimana, lehum džennatum deđu min tahti lenha, njima će doista pripasti džennetske bašte ispod kojih će rijeke teći. Zalike teuzum kebir, a to je uspjeh najveći. A to je uspjeh najveći. Kad se spomine, znači, u Kur'anu, kad se spomine ova riječ, teuzum kebir, misli se, draga braćo, misli se, kaže, zafru bil mergub, mahbub, da čovjek, kaže, postigne ono što voli i što, čemu se nada. وَنَجَاتُ مِنْ مَرْبُوبُ A da kaže, sad spasi se onoga od čega strahuje. Znači, pa kad se spomine felah i feuz, znači misli se da čovjek se spasi od, znači, od džehennemske vatre i da bude spašen Allahove kazne i da bude upućen i usmjeren u džennet. Zato se kaže u kur'anskom ajetu, فَمَنْ زُحْزِيَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ جَنَّةَ فَقَدْ فَازَ Onaj ko bude spašen od džehennemske vatre i bude, znači, uveden u džennet, taj je uspio. Pa se ovdje navodi, znači, da je taj uspjeh vjernika, oni koji vjeruju Allah i koji rade dobra djela, uspjeh ulazak u džennet, da je to najveći uspjeh koji čovjek može, znači, postići. Od poruka ovih kur'anskih ajeta spominje se, ovdje kod Šeha Džezajlja kaže, potvrda vjerovanja u proživljenje i sudnji dan. Znači, i u nagradu kazanu u sudnji dan. Jer, znači, Allah ovdje spominje, znači, detalje neke koji se desili u sudnji dan. Od toga da će džehennemlije zbog ono što su radili vjernicima i u prijašnjim vremenima, a i u Mekelije, što čine vjernice, da će njihova posljedica, njihovi dijela, svakako se ne pokaju biti, znači, džehennemska vatra rasplasana. A zatim spominje narod vjernicima koji rade dobra djela i koji djeluju blagoslovljeno. Zatim ukazuje s ovim ajetima, ako bi, znači, prema tumačenju poslanika, znači kako je došlo u hadisu od, znači, kod Tirmizije od Ebu Hurajre, da je šahid, znači da je to dan, da je to dan, znači džume, a da je jeumul mešhud, znači jeumul arafe. Jeumul arafe, kako je došlo, znači u ovoj predaji u hadisu. Znači jeumul mešhud, jeumul arafe, a šahid jeumul džuma. A da je, znači, sam jeumul mešhud, znači obeća i određen dan, da je to sad, znači, sunji dan. Pa se ukazuje svakako kroz to, ukazuje se na značaj ovih dana, svakako na važnost ovih dana, pogotovo dana džume koji, znači, svaki hefti nam dolazi, jer to je, znači, najbolji dan u hefti, na koje je Allah učin uputio ovaj umet i počastio ga tim danom, a isto tako ukazuje se na dan Arfate koji također ima svoje posebnosti. Dan u kojem, znači, Allah učin ponosi se svojim robovima pred svojim melekima. Također, ukazuje se ovim ajetima na kakve su sve, znači, belaje i iskušenja nalaze vjernici i u prošlosti. I kako nevjernici postupaju prema vjernicima. Znači, kako ih kažnjavaju, šta im znači ne, kako ne prestaju od toga, znači da se naslađuju njenim mukama, da ih spaljuju žive, znači. Također, da to čini, na ukazuju se ovaj samo zbog jednog razloga, zato što oni vjeruju Allah, znači nam jedinog. I tako, isto tako ovdje se prema vraćam, ukazuje isto tako na posticaj da se čini dobra djela. Da se kaže, oni koji doista budu raditi dobra djela i budu vjerovati, Allah što njima pripada nagrada, i isto tako ukazivanje, znači nezastrašivanje od toga da se, znači, opiše ovim osobinama koji su opisani nevjernici. Spominje se kod ovdje sad još Šeha Džezajlja vezano za ovaj događaj sam spaljivanja vjernika, znači u Neđranu. Spominje se, kaže, dok su oni sjedili pored te ženske vatre, bacajući te vjernike, otprilike da je negdje oko 70 ljudi bačeno u tom danu, kaže, izašla je vatra, znači vatra sama izašla, kaže, pa je, kaže, izvan tih rovova, pa je spalila te nevjernike koji su tu sjedili. Pa su osjetili, kaže, a dajba hariki fi dunja. Tako su osjetili, kaže, ovu kaznu džehennemsku još na dunjalu. I rečeno tamo u kur'anskom ajetu, rečeno je, znači, felehu, rečeno je, kaže,
فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. لما pripada جهنمska vatra to je na ahiretu. ولهم عذاب الحريق sada znači na dunjalu. A kaže na ahiretu će još osjetiti kaže džehennemsku patnju. Ovako stoji kod šejh Džezajla vjerovatno iz neke rivajeta ovog događaja, znači tako on spominje ovdje gdje ovdje. Vezano za ove ljude koji su znači koji su kažnjavali ovdje vjernike. Dalje, govor sada dalje u suri, znači u 12. ajetu Allah uzvišeni ovdje sad govori prijeteći znači nevjernicima, mušicima iz Mekke. Pa kaže inna batša rabbika lešedid. Doista kaže ahz, znači izrabljivanje ili kazna tvoj gospodara, doslovno znači kad zgrabi Allah uzvišeno nekoga, kaže kazna Allahova prema nevjernicima je žestoka, lešedid. Znači kazna žestoka ih čeka zbog onog što rade vjernicima. Inna huwa yubdi'u wa yumit. Jer doista on, Allah je onaj koji kaže i stvara, yubdi'u, znači od početka stvara, koji je stvorio stvorenja i koji će ponovo vratiti nakon nestanka, nakon njihove smrti, nakon njihovog znači nestanka sa ove zemlje. Jer oni svakako negiraju to. Pa Allah je doista taj koji će ljude, koji je prvi puta stvorio i koji će ponovo vratiti. Wa huwa al-ghafuru al-wadud. Ali Allah je onaj koji mnogo prašta, svakako onima koji se njemu pokaju. I wadud, onaj koji svojom ljubavlju ili koji se znači svoju ljubav odvasipa svoje evlijaje, znači robove sebi bliske. Robove sebi bliske, znači koji su njemu pokorni i koji se njemu približavaju dobrim djelom. Pa ovdje znači spomni uzviši svrte posticaje vjernicima da se znači njemu kaju, da se njemu vraćaju, a isto tako i nevjernicima. Straši Allah uzvišeni, straši znači da je njegova doista kazna žestoka i da će on ponovo vratiti jer kao što je prvi put stvorio. Ali da je on onaj koji mnogo prašta ako se njemu pokaju i da on voli one koji se njemu kaju. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Doista Allah voli one koji se njemu kaju i voli one koji se mnogo čiste, mnogo čiste. Dhul arshil majid. I on je vladar arša. Ovdje isto kaže ova riječ da je međid, kaže da je veličanstveni ili znači ogromno, veliko. Sahibul harš, arš kaže koji je avin, znači veličanstven. I Allah je vladar arša veličanstveno. Zatim kaže i on je onaj koji čini ono što hoće. Znači koji će učiniti ono što hoće, koga niko ne može prisiliti, znači nikoga ne može prisiliti od njegovih stvorenja, niti to iko može, znači da Allah prisili na bilo kakvo djelo koje on ne želi učiniti. Spomni se, kaže, da je došla, kada je došao smrtni čas Ebu Bekru, znači kada je došao mu zadnji moment njegov života. Došli smo neki ashabi i pitali ga, ovo je Ebu Bekr, jel ti dolazio liječnik, da te obiđe, da te pregleda? Kaže, jest. I šta ti je rekao, kaže, innehum fa'alu lima yurid. Rekao mi, kaže, da će on raditi ono što hoće. Znači, hoće da kaže, znači, Allah uzviše ono što je uradio, uradit će samo, što je odredio, uradit će samo. Znači, nikoga ne može niko smrt od mene odnati. Pa je ovako, znači, spomenuo ovaj kuranski ajet kod, znači, kod u njegove bolesti. Jel te pregledao, kaže, liječnik, jest. Pa šta je rekao? Rekao je da će uraditi ono što on hoće. Jer Allah uzviše, znači niko ne može prisiliti znači, da bilo šta uradi što on neće. Nakon pomena ovih Allahovi veličanstvene osobina, da je on vladar arša veličanstveno, znači koji je najveći Allah stvorenje, zatim da je onaj koji čini sve što hoće. Spomni Allah uzviše i opet navodi primjer nevjernicima, Kurejšama. Dvije velike vojske koje su našli od njih bile. Pa kaže, da li je do vas doprlo, doslovno da li je do tebe Muhammeda, misli se svim ljudima, govori Allah uzvišeni, doprla vijest o velikim vojskama. Firauna ve Thamud, o vojskama Faraonovim i Thamudovim. Znamo da kaže da je Faraon ima ogromnu vojsku, ogromnu vojsku. I da je za Musa alejhiselam bio krenuo, pa ga je Allah uzvišeni, znači, Abraham u Timjan, znači da je potopio njega i njegovu vojsku u moru. Čitava ta vojska uništena. Vojska koja je bila mnogo snažnija. Vladar čita u Egipta, od obične kurešijske vojske koja ne broji veliki broj, od običnog malog gradića, znači u Arabiji, znači koji je daleko od nekakvih civilizacijskih puteva ili bilo čega drugog. Pa Allah im prijeti, navodi primjer kako je znači uništio tu faraonovu vojsku. Ne spominje, nego samo kaže da li dosta do vas vijest o toj vojsci faraonovoj, koja znamo šta je sa njom se desilo. Znači ne spominje ovdje Allah uzviši kako je uništio. Ali ukazuje da bi se znači onda bi uzeli pol potreba, da su oni uništeni još veća od kurešijske vojske bio. Zatim, narod Samud, jer i nije Allah uzvišen, znači zbog njihov tukijana na zemlji, zbog njihov znači nereda i fesada koji su činili kufra, zbog neposlušnosti vjerovjesnicima, kako je Allah uzvišen uništio, pa im ta njihova snaga, zbog toga što su negirali i neistinu smatranošću im su došli vjerovjesnici, znači ništa nije pomoglo.
ništa nije pomogla, niti je mogla spasiti, znači, od Allahove kazne. Beludadina keferu fi takdir. Ali oni koji ne vjeruju i dalje ustrajavaju u nijekanju poslanstva. Znači, i dalje takzib čine. Znači, u tjednu poslanika. Znači, govorimo da ono što, s čime on došao, kažu, e sad, tijelu evvalin, kazivanja ili priče starih naroda. Ne vjeruju, govore da je, znači, on govori da je Kur'an, da je govor pjesnika zabudjelo i tako dalje. Znači, i dalje ustrajavaju u tom nevjerovanju. Kao da se onda ovdje ovdje čuje. Ali oni koji ne vjeruju ide, čudi. Oni koji ne vjeruju ide, znači ustrajavaju u tom svom nevjerovanju. A onda kažu u duši svrte. Wallahu min wara'ihim muhito. A Allah uzvišeni i za njih svojim, znači svojom moći sve njih obuhvata. Znači oni izvan njegove znači moći ne mogu izaći ili ne mogu pobjeći. Izvan njegove vlasti. Niti se od njega mogu sakriti. Znači Allah njih sve obuhvata svojom moći. Znači, ne mogu povjeći ni na jedno mjesto da sakriju njegove kazne kada im ona dođe. Kada bude htio, niti se može iko ovo, Allahu min wara'ihim muhit, niti se može niko ispriješiti između njih i Allahove kazne. Znači, da i neko zaštiti. Znači, nema toga ko se može ispriješiti, ko se može za njih, znači, zauzeti kada bude Allah odredio da ih kazni. Pa im ovdje prijeti tim. Znači, Allah doista njih, znači, svojom moći obuhvata, svojom vlašću i svojim, znači, snagom nad njima. Beruhul Kur'an Međid. A u ovom ajetu sad Allah uzvišeni potvrđuje da Allah doista, da je njegov govor Kur'an, da je to Kur'an plemeniti, znači koji je od svake mane, znači čist. Da je to znači Kur'an Allahov govor. Jer prije toga govori beli ladina keferu fi takvid, ali oni koji ne vjeruju i da je znači ustrajavaju to nijekanju, negiranju Kur'ana, oni mu svašta govore, a sad Allah potvrđuje. Znači, potvrđuje ovaj Kur'an profesori da je to znači, govor njegov, da je to Kur'an plemeniti fi lawhin mahfuz, u ploči na poči pomno čuvano. Za ova ploča pomno čuvano se spominje još u Kur'anu na drugim mjestima pod imenom Umul Kitab. Umul Kitab, znači ili glavna knjiga. Ploča pomno čuvana, lawh je ploča i mahfuz koja je čuvana. Kažu čuvana od toga da je dotakne znači, bilo kakav šetan ili džin. Jer i meleki paze i čuvaju, pa se njoj ne mogu približiti, znači ni žini, ni šetani, niti bilo koje drugo stvorenje. Ovaj lauhi mahfuz spominje se da je znači u njemu zapisana na 50 hiljada prije nego što je znači stvorena nebesa i zemlja, kako spominje se u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zapisana je sudbina svih stvorenja u tom lauhi mahfuzu. I spominje Ibn Usaymin, spominje vezan za ovaj lauhi mahfuz, spominje četiri vrste kadera koji se inače pišu kod Allaha dželešanu. Znači knjiga lauhi mahfuz u kojoj je ispisan kader svih stvorenja. Pa prva to vrsta pisanja tog kadera kod Allah dželešanu jeste u tom levhu mahfuzu. A to je znači knjiga u kojoj se ne mijenja ono što Allah uzvišeni napisao, znači što je tamo napisano, po Allahovoj naredbi, zato je nazvana levhu mahfuz. Sačuvana knjiga, zaštićena, znači u kojoj se ne može ništa izmijeniti, ništa se ne može izmijeniti, niti se dodati bilo šta. Znači ona je prije 50 dana nego što stvorena 10 zemlje, znači sačinjena i sastavljena. Zatim drugo pisanje kaže, to je pisanje koji biva, kaže, sinu Ademovu dok bude u majčin utrobi, kad bude namirio, znači 120 dana ili 4 mjeseca, kada Allah uzviše pošalje meleka da mu se udarni duša, i tad mu se propišu 4 stvari. Pa se spominje, kaže, tada da mu Allah uzviše mi kaže, je mu bi erba kelima, naredi tamo da mu se upišu 4 riječi. Kaže, bi ket bi ris gihin, napisan bude propisan njegova risk obskrba. Ovo znamo iz podnog hadisa, va eđelogu, i čas njegove smrti, dok će živjeti kad će umrijeti. U amelu i šta će raditi od dijela, da li će biti znači, ta dobra i loša dijela, o šakiju ne osaji, i hoće biti nesretnik ili sretnik. Znači nesretnik koji će biti završiti u džennemu ili sretnik koji će završiti u džennemu. Znači ovo je to drugo pisanje Allaho, znači koje biva propisan čovjeku dok je u majičnu utrobi, kad bude ima na miru 120 dana. Treće kaže, to je pisanje u lejletu kadra, znači u noći kadra, i to je pisanje za svaku godinu, znači za godinu dana šta se umije desiti. Ono bivao noć lejletu kadra, zbog toga Allah uzvišeni naziva noć, kaže lejletu kadra. Neki kažu to se, kaže noć velikog značaja, a neki kažu lejletu kadra od kaderi, znači noć u kojoj se određuje kadra. Ali u drugom ajetu koji spominje znači, u lejletu kadra, znači pojačava se ovo mišljenje, podržava ovo mišljenje da je to noć određenja, znači određenja, sudbine za godinu dana. U suri Duhan u četvrtom ajetu, fiha yufraku kullu amrin hakim.
U toj noći biva, znači, određena svaka mudra odredba, naredba, lava. Znači, kao da se sudbina te noći, znači, dešava. Pa se u toj noći kaže, odredi šta će biti u toj godini se desiti, znači, od stvari, od kadra. I četvrto kaže, to je pisanje knjiga koje pišu meleki. Znači, sahajf, a to je pisanje naših dijela, već smo o tome spominjali, Kerami, Kati, Vini, ja, Ramunu, Mahne, Falunu, kod nas cijeli pisari koji dobro znaju ono što vi radite. Koji dobro znaju ono što vi radite, znači, od naših dijela koje oni pišu svakodnevno. Ovo spominje Ibn Kuthejmu, znači, vezano za, znači, Levu i Mahfuz, za tu ploču pomno čuvanu koja, znači, se zapisana, znači, sudbina svih ljudi do sudnjega dana. U ovim ajetima od poruka, kaže ovdje Šeri Džazajri, kaže prije svega prijetnja, kaže zulumčarima sa kaznom i na dunjalku i na hiretu djela. Jer Allah im prijeti, pa kaže doista kazna vašeg gospodara je žestoka. Znači ako ustrajete u tome što činite, u tome što činite vjernicima koji su slabi u Meki, koji progonite, zlostavljate, ubijate, to znajte da je kazna Allaha, vašeg gospodara, doista žestoka. Pa im Allah prijeti time. Zatim, Allah ovdje govori o sebi, da se on približava svojim, znači, odabranim robovima, znači onima koji su vjerni u njega i koji radi dobra djela. Pa kaže, onaj koji, znači, plašta grijeh onima koji se njemu kaju, koji voli pokajnike i koji je vedud, znači koji se približava sa ljubavlju, znači njegovim odabranim robovima od njegovih lija, znači oni koji su pobožni. Također, ukazuje se ovdje, znači, na koristi ovih, znači, kazivanje, jel? Jer ovdje Allah odlično spominje, znači, mnogi narod, spominje, znači, narod Faraonu i narod Femud, i spominje šta se desilo, znači, u tom Nedžanu. Jeste svakako da, znači, to bude opomena, znači, vjernicima, kako ne bi ostavili, kaže, vađibe, znači, propise svoje vjere, i kako ne bi učinili, znači, haram. Također, kaže, u ovom ajetu Allah odlično ukazuje na svoju svemoć, da on obuhvata, znači, svojom vlašću sve svoje robove. I da oni su neprestano, znači, pod njegovom kontrolom. I da nigdje ne mogu pobjeći od njega, niti se ikako mogu zaštiti od njegove kazne, kada on bude htio, znači, da ih kazni. Kada je rekao ovdje, znači, Wallahu min wara'ihim muhit, Allah njih svojom snagom sve obuhvata, znači, ili nikom od njih ne može ništa nigdje pobjeći. Također, ukazuje Allah uzvišen zadnjim ajetom ove sure, na plemenitost Kur'ana i odabranost Allahovog ovog govora, jer kaže za njega bel huve Kur'an međid, to je Kur'an plemeniti, znači poštovani, cijenjeni. I zatim govori o Levhi Mahfuzu kao knjizi koja se, znači, ne može izmijeniti, koja je sačuvana, ploča pomno čuvana koju veliki čuvaju od bilo kakve izmjene, u kojoj se ništa, znači, ne može promijeniti. I to je Umul Kitab. Jemulullahu ma ješao wa yuthbitu wa indahu Umul Kitab. Allah utiče više ono što hoće, kaže, a učvršće ono što hoće. A kod njega se nalazi glavna knjiga, Umul Kitab, a to je Levhi Mahfuz, znači koja spominje u Kur'anu sa drugim vremenom. Ovo je, dragi braćo, znači bilo otprilike, znači, nešto što smo mogli spomenuti ovdje od tefsira ove kur'anske sure. Allah učiče najbolje zna